Komentar koji je zapalio Instagram. Novak se obratio Hrvatu nakon objave o završetku karijere i dalje pamti najoriginalniji savjet. Hrvatski teniser Ivo Karlović objavio je danas da je završio karijeru. Neki od vas su primetili da dugo nisam igrao, a i dalje me svakodnevno pitaju da li ću se vratiti takmičenjima. Žao mi je što ću vas razočarati, ali ovim pismom želim da ozvaničim i konačno objavim kraj moje karijere, naveo je Karlović na društvenoj mreži. Karlović je posljednji meč igrao u oktobru 2021. godine, u drugom kolu kvalifikacija za Indian Wells. Karlović je naveo da je imao zahvalnu, neortodoksnu i dugu karijeru koja je nastala iz skromnog početka i da je ponosan na dostignuća i sve što je uspeo da prevaziđe, dolazeći iz Hrvatske. On je zahvalio svim trenerima i ljudima koji su mu pomogli u karijeri i naveo da mu je porodica pružila ogromnu podršku i da se raduje što će provoditi više vremena sa njom. Također, zahvalio je i navijačima na ljubavi i podršci. Ostaću uz tenis i pokušati da podelim moje znanje i sva neverovatna iskustva novoj generaciji tenisera. Putovanje se nastavlja i fokus je preusmeren. Zahvalan sam, naveo je Karlović, koji će sljedeće sedmice napuniti 45 godina. Njegovu objavu komentarisao je i najbolji teniser ikada, Novak Đoković. Ivo. Hvala ti na najoriginalnijem savjetu koji sam ikada dobio za servis. Svaka čast na karijeri. Možeš da budeš veoma ponosan sa postignutim, napisao je srpski teniser.